Ćao drugari, danas ćemo da naučimo da množimo višecifreni broj dvocifrenim brojem. Prvo ćemo da se podsjetimo kako smo množili višecifreni broj jednocifrenim brojem, pa evo jednog primjera, a to je 1625 puta 3. Kod pismenog množenja prvo se množe jedinice, pa desetice, pa stotine, pa hiljade i tako dalje. Pa krećemo. 3 puta 5 je 15, 5 pišemo, a jednu deseticu prenosimo iznad desetice. 3 puta 2 je 6 i ova 1, to je 7. Prelazimo na stotine. 3 puta 6 je 18, 8 pišemo, 1000 prenosimo i množimo hiljade, 3 puta 1 je 3 i ova 1 je 4. Dobili smo rezultat 4875. Sada ćemo da vidimo kako se pismeno množi broj višestrukom deseticom. U ovom slučaju višestruka desetica je broj 40, a broj koji ćemo množiti višestrukom deseticom je 1226. Kada broj množimo višestrukom deseticom, nulu dopisujemo, a deseticom množimo, u ovom slučaju je desetica 4. Krećemo od jedinica. 4 puta 6 je 24, 4 pišemo, 2 prenosimo u desetice. Množimo desetice. 4 puta 2 je 8 i još ovih 2 to je 10, 0 pišemo, 1 prenosimo u stotine. Množimo stotine. 4 puta 2 je 8 i ovaj 1 je 9. Cifru 9 pišemo u stotine i na kraju množimo hiljade. 4 puta 1 su 4, pišemo u hiljade. Dobili smo rezultat 49040. Broj se množi višestrukom deseticom tako što se pomnoži cifrom desetica, a proizvodu se dopiše 0. Sada ćemo da naučimo da pismeno množimo višecifreni broj dvocifrenim brojem. Evo jednog primjera gde množimo broj 547 sa 25. Krećemo tako što broj 25 se sastoji od cifre jedinice, cifre desetica, cifra jedinica je 5, cifra desetica je 2. Prvo množimo sa cifrom jedinica. Krećemo od jedinica. 5 puta 7 su 35, 5 pišemo, a 3 prenosimo u desetice. 5 puta 4 je 20 i ove još 3 desetice, to je 23 desetice, 3 pišemo, 2 stotine prenosimo. 5 puta 5 su 25 i još ove 2 stotine, to je 27 stotina. Završili smo množenje sa cifrom jedinica od ovog dvocifrenog broja. Sada množimo sa cifrom desetica ovog dvocifrenog broja, a to je broj 2 i pomeramo se za jedno mesto u levo. Pa krećemo. 2 puta 7 su 14, 4 pišemo, 1 prenosimo. 2 puta 4 su 8 i ovo 1 su 9. I 2 puta 5 su 10. Ova dva proizvoda ćemo da saberemo. 5 spruštamo, 3 plus 4 su 7, 7 plus 9 su 16, 6 pišemo, 1 prenosimo, 1 i 2 su 3 i 0 su 3 i 1 prenosimo. Dobili smo rezultat 13675. Postupak kako se višecifreni broj množi dvocifrenim brojem je takav što prvo se množi sa brojem jedinica dvocifrenog broja. U ovom slučaju je bilo da smo 547 prvo pomnožili sa 5. Zatim se množi sa brojem desetica dvocifrenog broja. U ovom slučaju je to bilo 547 puta 2, s tim što se proizvod pomera za jedno mesto u ulovu. Na kraju proizvode saberemo. Evo jednog primjera. 1218 puta 53. Krećemo da množimo sa cifrom 3. 3 puta 8, 24, 4 pišemo, 2 prenosimo u desetice. Množimo sa deseticama. 3 puta 1 su 3, ova 2 su 5. Množimo stotine. 3 puta 2 su 6. Na kraju hiljade, 3 puta 1 su 3. Kad smo završili sa množenjem cifrom jedinica, prelazimo na cifru desetica u ovom dvocifrenom broju. Pa množimo sa cifrom 5 i pomeramo se za jedno mesto ulevo. 5 puta 8 40, 0 pišemo, četvorku prenosimo. 5 puta 1 su 5 i ovih 4 su 9. 5 puta 2 su 10, 0 pišemo, jedinicu prenosimo. 5 puta 1 su 5 i ova 1 su 6. Ova dva proizvoda ćemo da saberemo. 4 spuštamo, 5 i 0 su 5, 6 i 9 su 15, 5 pišemo, 1 prenosimo,
1 i 3 i 0 su 4 i 6 prenosimo. Dobili smo rezultat 64.554. Nadam se da ste shvatili i to bi bilo sve za danas. Ćao, do skorog viđenja, drugari.